Ovaj napad nije prvi ove vrste. Sličan se dogodio prije manje od 7 dana. Rano ujutru Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da se glavni grad našao na udaru 3 bespilotne letjelice, od kojih je jedna srušena na prilazima Moskvi, dok su druge dvije, kako stoji u saopštenju, oborene elektroničkom zaštitom, ali su pale na jedan od ekskluzivnih poslovnih centara u gradu. Riječ je o kompleksu koji čini više tornjeva i kojim je nanesena materijalna šteta. U jednom od pogođenih tornjeva nalaze se uredi nekoliko ministarstava, od kojih je i Ministarstvo industrije i razvoja. Ovaj kompleks je jedan od znamenitosti Moskve i ima simboličku vrijednost. Stoga današnji napad nakon nedavnog napada na Kremlj time dobija na značaju. Na terenu su službe civilne zaštite koje su već počele sa obnavljanjem štete, ali su ulice u neposrednoj blizini kompleksa zatvorene za saobraćaj. Kada je o reakcijama riječi, mogu se čuti izjave da Rusija zadržava pravo da odgovori na ovakve napade kada i gdje bude potrebno. Nakon prošlog napada od prije 5 dana, zamjenik šefa Vijeća za nacionalnu sigurnost Rusije Dmitrij Medvedev rekao je da napadi na civilne ciljeve u Moskvi imaju za cilj podići moral ukrajinske strane zbog poraza i neuspjeha u dugo najavljivanoj kontraofanzivi na istoku Ukrajine.